الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nastavit ćemo kraće na našu tematiku. Ako se ne varam, stali smo prošli puta kod rivajeta, ili je bio od zadnjih rivajeta koji smo navodili u našem prošlom dersu, govor Muhammed ibn Sirinu, ako se ne varam, kada je rekao između ostaloga, inna hada l'ilmu dina, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Zaista je, kaže, ovo znanje vjera. Znanje je šta? Vjera. Koliko insan zna da to je tvoj dio vjere koji posjediš. Ako znaš manje, malo znaš, vjera ti je tanka. Tvoja vjera je tanka. Što više znadeš, sve tvoja vjera šta? Jača i deblja. Zato kaže ovdje on, inna hada l'ilmu din. Zaista je, kaže, ovo znanje koje insan posjeduje ili znanje koje ima se vjera. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, stoga vodite računa od koga ćete znanje da uzmete. Braćo moja draga, u prvim povojcima nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako dolazi u knjigama učenjaka iz prvih generacija, ne bi niko pitao kad bi se reklo, rekao je Allahu poslanik, da je rekao, pita je to što je rekao vjerodostojno, nije vjerodostojno. Međutim, kada su se pojavile laži na Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, kad bi čovjek rekao je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekli bi mu, se, ili rekli bi im, se mu lena riđalekom. Spomenite nam, kaže, lanac prenosilaca do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo ti onda reći je li to on rekao ili nije rekao. E tad se počelo, znači, da se istražuje od koga će se vjera uzimati i prihvatati. Danas je to zanemareno skroz. Čini mi se ovdje smo prošli puta stali. Idemo dalje. Bilježi Hatib el-Bagdadi u svom dijelu El Džemi El Ahlaki Arravi. Da je Ebul Qasim El Mena'i rekao između ostalog imamu Ahmedu. Ovo ćemo kasnije. Uvoćemo kasnije, zanima me nešto prije toga. Isto se nalazi kod Hatiba al-Bagdadija u istome dijelu. Da. Vi znate, braćo moja draga, da kod nas na dersovima se čovjek iza smije, jel tako? Imate i daija koji kada drži dersove malo i ide na šalu, pa se i on zasmije i zasmiju se oni koji su tu oko njega i tako dalje. Međutim, kod Selefa to nije bilo tako. Jedan od poznatih učenjaka haditha, od kojeg bilježe imam Buhari, Sume Sahih, imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Mađe, Nesai, zvao se Hisham Ebu Bekr el-Basri. Kaže se između ostalog, kako navodi Hatib el-Bagdadi, ovo dolazi preko Sejid ibn Amira, kaže, došli smo, kaže, kod njega, pa se, kaže, neko od nas, kuna inde Hišami.
فَدَهِكَ رَجُلٌ مِنَّا. Bili smo kod Hišama, pa kaže, jedan čovjek koji je bio s nama tu od nas, se kaže zasmijao. Pa mu je kaže Hišam rekao, تَضْحَكُوا وَأَنْتَ تَطْلُبُ الْحَدِيثَ. Kaže, zar se kaže smiješ, a došao si da tražiš hadis, da tražiš znanje o hadisu. Također se u istom dijelu navodi od Abdurrahmana ibn Mehdija. Abdurrahman ibn Mehdi, čuveni hadijski kritičar i muhaddis, da se u njegovom međlisu gdje on držao ders nasmijao čovjek. Nasmijao se čovjek. Pa je on upitao, kaže, men dahik. Kaže, ko se to nasmijao? Pa kaže, pa su ljudi pokazali na čovjeka. Pa su ljudi pokazali na čovjeka. Pa mu je rekao on, tatlubu el ilme, wa tadhak, wa enta tadhak. Kaže, zar ti da tražiš znanja, smiješ se? Pa je rekao, la haddestukum šehra. Neću vam, kaže, sada ništa o znanja govoriti mjesec dana. Neću vam, kaže, sada o znanja, neću sama razgovarati, neću vam prenijeti ništa od znanja od hadisa, mjesec dana. Toliko su tada islamski učenjaci davali pažnje skupu gdje se islamsko ili šerijatsko znanje govori. I ne bi dozvoljavali da se iko nasmije, niti se on nasmije. Niti da se bilo ko drugi zasmije. Sad idemo na rivajet koji dolazi, i ovo nas zanima malo više, pa ćemo ovdje stati malo. Koji dolazi od Ebul Qasima, ibn Mena'i, kaže, između ostaloga, došao sam, kaže imamu Ahmedu. I htio sam, kaže, da izađem, da tražim hadith kod Suvejda ibn Sa'ida. Suvejda ibn Sa'id jeste jedan od učenjaka koji je živo u vremenu imama Ahmeda. Od njega je bilježi imam Muslim u svome sahihu. Međutim, za njega se kaže, oslijepio je na kraju svoga života. Oslijepio čovjek. I nije više mogu da ponavlja, da gleda u knjige, pa bi, kaže, griješio. Pa mu se ovdje prigovara. Pa kaže, htio sam da idem da tražim hadith, da uzmem od njega znanje od Suvejd ibn Sa'ida. Pa sam, kaže, došao imamu Ahmedu i rekao mu, de mi napiši preporuku. Preporuku. Kad neko napiše od učenjaka preporuku, nekome dolazi ti taj i taj, pa bi ovaj malo više obratio pažnje na njega. I mu je učenjak poslao pismo za njega. De mi, kaže, napiši preporuku. Pa kaže, imam Ahmed, kaže, napisao. Pa je, kaže, napisao ove riječi. Hada ređul jektubul hadite. Ovaj, kaže, čovjek, što će ti doći, što ti došao, kaže, on piše hadite. On piše hadite. Ovo je tad nešto značilo, značilo je. Islamski učenjaci, braćo, su posebna poglava napisali o onima koji pišu hadite. Neko ih pamte. Neko i radi po njima, nego samo pišu. Toliko se davalo pažnje na tu tematiku. Pa kaže, nije bio zadovoljan. Pa kaže, pa je ga zamolio, napiši, ba, hada rađul min ashabil hadithi. Napiši, kaže, ovaj čovjek je od učenjaka haditha, koji poznaju hadith. Jeste razumjeli sad ovo? Pa mu kaže, imamu Ahmed. Kada sahibu l-hadithi indena, men je sta'mi l-hadith. Kaže, učenjak haditha je kod nas onaj koji taj hadith upotrebljava u svome životu i praksu i praktikuje ga. Ovaj nije bio očito od toga. Zato mi je sam napisao, ovaj piše haditha. Nije ono od onih koji su učenjaci haditha. Smatrali su učenjaki haditha kako i šta? One koji kada zapamti hadith, on ga šta uradi? Praktikuje. Također bilježe, kad sam već pude, hatib u ovome dijelu, od imama Ahmeda, kaže ovako, nisam, kaže, ni jednog haditha zapamtio.
Nijednog, a zapisao. Nijednog haditha nisam kada zapisao, a da ga kad nisam u praksu sproveo. Ovako su oni radili. Pogledajte sada kako Allah Đelešanu sad opisuje nas, mene i tebe, i oni koji su gori od mene i tebe. Kaže, أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Začete, kaže, ljudima govoriti da rade dobra djela. Navoditi im ajete, navoditi im hadite, navoditi im govor učenjaka, وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ, a sebe šta? Zaboravljati. Odnosno sebe izbacivati iz tih ajeta. Ili isti haditha. Ili isti govora islamski učenjaka. Fela ta'qilun. Zar nećete jednog dana pameti doći? Odnosno, to ne radi osim onaj koji nema pameti. Ovako. To ne radi osim onaj koji pameti nema. Sad se vratimo nazad. Prijašnje generacije od islamskih učenjaka, kada bi zapamtile nešto, su šta? Sprovodili u praksu. Kasnije generacije koje su došle su pamtili, ali u praksu sprovodili nisu. Allah Đelešanu kroz ove ajete gor koje sad koji sam imao opisuje židove i kršćane, između ostaloga, i kaže za na ljudima naređujete da radi dobra djela, da izvršavaju što Allah naredi njegov poslanik, da se klone zabrana, وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ, odnosno, a vi to sami radite. Ovo kad se kaže, a sami sebe zaboravljate, odnosno, a vi radite ono što Allah zabranjuje i ne izvršavate ono što Allah naređuje. أَفَلَا تَعْقِلُونَ, zar nećete pameti doći. Odnosno, kako kaže islamski učenjaci, ovakve stvari samo radi oni koji pameti nemaju. Pogledajte sada, rivajet bilježima Muslim u svome sahihu. Džehenemska vatra će se rasplamsati i potpaliti sa trojicom. Ona je stvorena, stvorena. Rasplamsat će se i zapalit će se sa trojicom. Između te trojice je jedan ta'alleme el ilm, ta'alleme el ilme u'allemehu. Kako dolazi ređulun, ta'alleme el ilme u'allemehu. Kaže onaj koji je tražio znanje, i našao. I druge možda njemu podučavao. Wa qara'a al-Qur'ana, i Kur'an naučio. Pa će Allah dželešanuhu mu spomenuti blagodati svoje koje je on dao njemu. Fa'arrefeha. Pa će ih sve priznati. Sve će ih priznati. Pa će ga upitati Allah Đelešanuhu, a šta si ti uradio za te blagodati? Pa će on odgovoriti, kaže, ta'lemtu el ilme, wa'allemtu. Kaže, tražio sam znanje i naučio sam ga. Wa qara'tu fike el Kur'ane, i kaže, zbog tebe sam Kur'an učio. Zbog tebe sam Kur'an. Nisam noćima spavao, na pamet ga naučio i učio sam ga. Pa ćemo reći Allah Đelešanuhu, šta? Kezzebt. Lažove jedan. Slagao si. Kako kaže Allah Đelešanuhu, na sudnjem danu će se pred Allahom lagat. Lagat. Najveći učenjaci će lagat. Lagat. Ne samo mušice, Allah Žešanu, kada opisuje mušike na jednom mjestu u Kur'anu, između ostaloga kaže, između ostalo, unzur kejfe kezebu ala enfusihim. Govori su, nismo, kaže, mi od mušnika. Allah Žešanu govori, kaže, unzur kejfe kezebu ala enfusihim. Pogledaj, kaže, kako sami sebi lažu. A mušnici bili. Ali će pred Allahom govoriti, mi nismo mušnici. Isto također će i učenjaci lagat, i učenjaci će lagat, i ostali, svako će lagat. Od mušnika pa do učenjaka.
od mušlika najgorih ljudi do učenjaka koji su pamtili Kur'an kao najbolji ljudi na dnjavu. Između ove dvije grupe su ostale grupe. Svi će lagat. Kome će lagat? Allahu Đelešanu, jer su na dunjalu kod Laha Đelešanu lagali. Pa će mu reći Allah Đelešanu šta? Kezebt. Ta'alemte el ilme li uqal alimun. Wa qara'te el Kur'ane li uqal qari. Faqil. Kaže, ti si tražio znanje da bi se reklo, vidi kako je učen. Učenja. I Kur'an si učio i naučio si kada bi se reklo kari, hafid, učen u Kur'anu i tako dalje. Fakat qil. Pa je kaže rečeno. Pa će biti oboren na lice i bačen u vatru. Ovo je, braćo moja draga, hadis ovaj treba daleko više da se prokomentariše, da se razumije. Ali govori nam ovaj hadis da će se džehennemska vatra splamsati između ostalog sa trujicom, jedan od tih jeste od onih koji se smatrao da je učen i koji je bio od onih koji su bili čuvari Allahove Đelešanu u knjige. Međutim, njegov nijet nije bio izučavanje, niti podučavanje, nego nije ti bio šta? Dunjaluk. Njegov nijet je bio dunjaluk. Kaže subhanahu wa ta'ala, govoreći o židovima i kršćanima. Alladhina atajnahum al-kitab. Ja'rifunahu kema ja'rifuna abna'ahum. وَإِنَّ فَرِيقًا مِنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Kaže, oni kojima smo dali knjigu, prije, židovi kršćani, يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ ابْنَاءَهُمْ, kaže, poznaju Allahovoga poslanika sallallahu alaihi wa sallame kao što poznaju svoju djecu. Kroz knjigu su spoznali svojstva Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhammeda. Kroz knjigu i čitajući Tevrat i Injil spoznali su poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. I kaže, grupa od njih je dobro spoznala istinu, pa su je šta? Prikrili. Evo nas sad. Svako, braćo moja draga, koji čitava Kur'an, koji izučava Allahu Đelešanu vjeru, kroz Kur'an i kroz sunnet, spoznaće sve ovo što su spoznali židovi i kršćani. Ali će mnogi od njih da to šta? Prikriju. Spoznaće Allahovu Đelešanu vjeru od zabrana i naređenja kao što spoznaje svoje dijete. I poznavaće sunet Allahovog poslanika sa osadom, ako se bude ga izučavao i prihvatio kao što poznaje svoje dijete. Međutim, će biti uvijek od njih oni koji će tu istinu koju budu spoznali šta? Prikriti. Prikrivanje određene istine zna biti dobro, otvorite sada uši. Od strane države. Prekrivanje zna, ali istine zna da biti i od mezheba, grupacije, i zna da biti od pojedinaca. Večera sam donio samo dva primjera da vidite kako zna da to da bude od strane države. Jedan od čuvenih hanefijskih učenjaka, Mohamed Sultan, napisao jedno djelo koji govori o medhebu. Da li je obaveza da se slijedi medheb, da se slijedi dokaz i tako dalje. Bio je hanefijski učenjak. Između ostaloga, u svome ovom djelu, onaj koji govori da li je musliman, kaže, obavezan da slijedi određeni medheb, po četiri poznata medheba. On navodi
ovdje u predgovoru samoga dijela kaže, između ostalog, on je bio Hanefija. Nije postalo dijelo u hanefijskom mezhebu da nije napametno učio. Šest hadijski zbir je napametno učio, još je bio u Buhari. Nije bio Arapin. Naučio je napamet. I kaže, među ostalog, krenuo je sad u Hidžaz prema Mekke i Medini, a prije toga u Istanbul. To je bilo 1323. godine po Hidžri. Otprilike prije 112 godina. 112 godina. Kaže, došao sam u Istanbul. I između ostaloga, kaže, otišao sam po bibliotekama koje su bile prisutne u Istanbulu. Pa sam, kaže, našao knjigu komentar Al-Qaidu Nesefije. Imam Nesefi, jedan od maturidijskih učenjaka, hanefijskih učenjaka, koji je bio u Akidi maturidija, napisao knjigu u Akidi. Ta knjiga je prokomentarisana, prokomentarisao je Taftazani, čuveni maturidija. I kaže on, ja sam tu knjigu napamet naučio. On kaže. Pa sam, kaže, našao je tamo, pa sam uzeo taj lista. A? Kaže, u knjizi nema poglavlja o imametu. Odnosno, o onima koji treba da vode državu. Zašto? Došli sam rivajati da vodstvo pripada kome? Kurejšijama. Je li tako ili nije tako? To poglavlje, kaže, nedostaje. Pa je istražio zašto, pa kaže, između ostaloga, Abdulhamid, koji je tada bio sultan, naredio da se to poglavlje iz tog dijela izbaci. Jer tada je hilafet bio u čijim rukama? Kurejšija ili je bio hilafet u rukama Turaka? Od Turaka. Pa da, kaže, ne bi, kaže, razljutio Arape, da ne bi to vidli, da ne bi to proštali i tako dalje, kaže, dao je da se štampa knjiga bez tog poglavlja. Kaže, kad sam to saznao, kad sam, kaže, to saznao, između ostalo, kaže, nadejtu ala Turkija binidai al dženaze. Kaže, tada sam došao do zaključka i povikao, kaže, ovo je, kaže, dženaza turski. O, to je. I tako je bilo. Kad počneš da kriješ znanje, da izbacuješ iz ono što je došlo, gotovo si. Ja sam vam govorio prije, zato nisam donio to djelo. Prije sam govorio. Djelo se zove Sunnet imama Ahmeda, od Abdullah ibn Ahmeda, sina imama Ahmeda. Nisam, prije smo govorili o tome, koliko se ja ne varam. A ako ne, sljedeći puta ćemo ga donio. Kod mene ga ima u četiri različita primjerka. Kod mene ga ima u četiri različita primjerka. Četiri različite štampe. Četiri različite izdavačke kuće. Četiri države različite. Negdje u jednom tomu, negdje u dva toma. U koji je štampan, djelo što je štampano u Libanu i djelo koje je štampano u Egiptu. Iz ta dva djela je izbačeno čitavo jedno poglavlje. Egiptovska štampa i Libanska štampa. Iz ta dva djela je izbačeno čitavo jedno poglavlje. A to poglavlje govori, kaže Abdullah imam Ahmed, Abdullah imam, sin imama Ahmeda, ovo djelo je djelo akide, braću. Zove se Sunne. Napisao ga Abdullah ibn Ahmed, sin imama Ahmeda. Unutra je sabrata akida prenesena sa lancima prenosilaca. O tome ćemo idući puta govoriti. Kako se prenosi akida, kako je prenesena akida na kraju krajeva. Akida šarija, akida maturidija je prenesena sa lancima i bez lanaca. Šta vi mislite? Bez lanaca. Oni su pisali akidu, nemaju lanca prenosilaca za ono što oni tvrde. Na onaj način, da neko sad kaže, na onaj način, kako su to uradili islamski učenjaci od učenjaka haditha. Ehlul hadith je prenio nama akidu sa lancima prenosilaca. Poredali bi, znači, poglavlja, akidetska poglavlja, sve poredali, a zatim bi sve u tim poglavljama prenosili sa lancima prenosilaca. Do Allahovog poslanika, ali sallallahu alejhi ve sellem, do ashaba i do tabi'ina i do imama koji su bili prije.
sa lancima prenosilaca. Dočin, ovi koji su došli kasnije, nemaju lanca. Daj nam lanac od nekoga ashaba da je rekao da Allah Đelešanuhu nije na aršu ili nije iznad arša. Daj nam lanac. Daj nam lanac da postoji neki koji zovu muđesime, kao što je mene jedan nazvao. Muđesim, kaže. Daj nam lanac svoj da ste vi odabrana skupina koji se zove Maturidije ili koji se zove Šarije. I tako dalje. Nemaju lanca. Ovo ćemo, govorit ćemo ovo u našim sljedećim druženjima. Sve ćemo donijeti knjige ovdje, bidni lahi ta'ala. I to ćemo prokomentarisati. I ovo neće možda biti za vas razumljivo, ali ovo će biti razumljivo onima koji su studirali. I koji ovo nije će. Štampa jemenska kod mene što je? Štampa saudijska kod mene što je? Oba dvije su uzete iz rukopisa. Sadrži to poglavlje. Ova libanska štampa što je kod mene što je izuzela to poglavlje, uopšte nema navoda tamo iz kojeg je rukopisano djelo izuzeti. Nema rukopisa, nego samo oštampano i gotovo, pušteno među svijet. I ti kad čitaš, ti kontaš kompletno djelo. Nedostaje poglavlje koje je glogov koc hanefijskom medhebu. Glogov koc hanefijskom medhebu, to poglavlje nedostaje. Neću vam da se pominjate čaras. Ova avisrijska legijutovska štampa što je izdala, samo sitno me predgovor tamo do na kraju jedva su, kaže, rekli, ovo me, u ovoj knjizi, kaže, ima, kaže, poglavlje to i to, kaže, ne smatramo, potom da se štampa. Izbacili ga u potpunosti. Dočim ova dva druga djela, posjeduju u cjelini. I ova dva djela su drugova uzeta iz rukopisa, znači, iz rukopisa, u rukopisnom obliku bilo, uzeto i oštampano. Temeljitiji. Peto djelo koje kod mene jesu opaske na djelo koje je napisao, koje je oštampano u Saudiji. Jer je autor sam doktorska disertacija o pitanju, mnogo propusta napravio. Mnogo propusta napravio u ocenama na rivajeta koji se nalaze i određenih grešaka po pitanju branjenja određenih prenosilaca i tako dalje. Pa čak i ovo poglavlje koje smo sada spominjali. Pa je ovaj, znači, uzeo to i ukazao na te njegove propuste i greške koje su da učinjene, tako da ovo dobija na svoju obavezu. Dobro. I na kraju sam donio večeras s vama ovdje, ovaj papir jedan. Evo vidite kako on izgleda. Evo vidite, ovdje imate sad jedan rukopis. Ovo sam uspio nekako da složim na jedan papir. Ovaj gore hadis, evo ga tu gor. Jeste koji se nalazi u Musnedu al-Humeidija. Musnedu al-Humeidija, al-Humeidi, jeste Abdullah ibn Zubayr. On je bio onaj učitelj imama Buharije. Umro je 219. godine po Hidžri. Učitelj imama Buharije. Slovi za, što bi rekli mi, temelje u hadijskoj nauci. I napisao je svoj musnad, u tome musnadu sada se nama nalazi jedan hadis. Hadis koji ne ide u prilog hanefijskom mezhebu opet. Ali nisu ovdje sad krive hanefije kao, kao mezheb, nego pojedinci koji su ovo djelo štampali. Oni su sad, djelo ima u rukopisu. Evo, ovo vam, ovako mi izgleda rukopis, evo vidite, dole ovo izgleda, ovo je rukopisom djelo. E sad oni su to uzeli, sad treba ga oštampat. I onda oni uzmu ovo sada i štampa se, znači piše se da li štampačom mašinom ili kompjuterom. Pa su onda stavili u štampu. Pa su uzeli oni ovaj dio, ovaj hadis, pa su ga malko izmijenili. Pa ono što je bilo protiv njih, napravili su da bude za njih. Gledajte šta su rekli. Ovaj hadis, pa se sad vi ćete dobro znati. Kaže, haddesena Humeid. Humeid, rekao je, kaže, pričao nam je Humeid. Kaže, haddesena Zuhri. Akhbarani Salim ibn Abdillah an Abihi. Znate li koji je volanac? Zuhri, an Salim ibn Abdillah an Abihi. Sjećate se kad smo govorili o najjačim lancima? I ovo je jedan od tih lanaca. Zuhri od Salima, on od svog oca. Salim jeste sin Abdullahov, Abdullah ibn Omer. I on od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iza iftataha as-salata, rafa'a yadayhi hadu man kabayni."
Kaže, kada bi Allah poslanik sa menkebeji, kada bi, kaže, Allah poslanik sa osrem htio da klanja, kaže, podigo bi ruke u visini svojih ramena. Ovako dolazi. Wa idha arada yarka ba'dama yarfa ra'sahu min ruku'i fela yarfa wala bejne seždetejni. Ovo je govor Hanefija. Kako su iskrivili ovdje? Pa kaže, a kad bi, kaže, htio da podigne glavu sa rukua i kaže, kad bi se podizao sa sežde ili između dvije sežde, nije dizao ruku. Nije, kaže, dizao ruku. Znači, dizao bi ruku u visini svojih ramena samo kad bi zanijetio, pošao da klanja. Allahu akbar. A kad bi, kaže, išao na ruku i kad bi se vraćao sa rukua, ne bi, i kad bi se vraćao sa rukua, i kad bi između dvije sežde, to, kaže, išao, ne bi, kaže, dizao ruku. Ovako dolazi djelo koje je štampano, evo ti, Mused Homedija od Habiba Rahman al-Azami. On ga je štampo, onaj drugi tom, 277. stranica. On je iz Pakistana. Ovaj, Pakistan je štampano ovo djelo, tamo su Hanefije, i pod njegovim nadzorom, i on je bio ovdje muhakih, i štampala svom obliku. Štampano je ovo djelo, između ostaloga, sa drugim sastojkom hadisa ovoga, pa kaže se između ostaloga, znači, kada bi, kaže, išao na ruku, kaže, kada bi zanijetio, podigo bi ruku u višini svojih ramena. Kad bi, kaže, en raden jerka, wa badema jerfeu re'sehu mi ruku'i, vara jerfa bejne seždetejni. Kaže, i to bi, kaže, radio, kad bi htio na ruku da iđe i kad bi se vraćao sa ruku'a. A ne bi to, kaže, činio između dvije sežde. Ja sam sad istraživao da imu kolaže. Pa sam našao na rukopis. Rukopisno djelo od Humejdija. I šta su uradili? Samo su dodali jedno slovo. Ovo, ona, la jerfa vela bejne seždatej. Dodali su fela jerfa i dodali su ovdje ovo la. Na jednom mjestu f, slovo f, i vam na drugom mjestu su dodali šta? La. I izmijenili su čitav kontest hadisa. Hadis u originalu dolazi. Kaže, kad bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme zanijetio, podigao bi ruke u svi visini ramena. Ha. I to bi, kaže, učinio. Evo, sad ćemo ponovo. Wa idha arada yarka wa ba'da ma yarfa' ra'sahu min ruku'. I to bi, kaže, učinio kad bi htio na ruku da ide i kad bi, kaže, podizao svoju glavu sa rukua, isto bi to učinio. Vela jerfa bejne seždetejni, ali, kaže, nije dizao ruke između dvije sežde. Ovako dolazi u originalu. A pazi, oni samo sa dodavanjem tri slova izmijenili su čitav kontekst haditha. Da je samo, kaže, dizao prilikom stupanja u namaz. A kad bi, kaže, htio da ide na ruku i kada se vraća sa rukua između dvije sežde, to, kaže, nije činio. Ja'rifunahu kema ja'rifuna abna'ahum. Poznaju Allahov poslanika kao što poznaju svoju djecu. Wa inna fariqan la yaktumun al-haqq wa hum ya'lamun. Ali će biti među njima skupina, grupa i ljudi koji će tu istinu sakriti, a oni dobro za nju znaju. E, ovo je jedan od tih pokušaja. Ovo je jedan od tih pokušaja. Mi ćemo nastaviti, inša Allah, u našem sljedećem.